Odluka Vrhovnog suda SAD-a da bivši američki predsjednik Donald Trump može uživati imunitet od krivičnog gonjenja za pojedine radnje koje je preduzeo toko mandata sa ciljem poništavanja rezultata predsjedničkih izbora 2020. godine izbija iz ruke administracije Josepha Bidena jedan od najvećih predizbornih aduta. Trumpu je prijetio dugogodišnji zatvor u slučaju da sud presudi da je huškao i pozivao na krvoproliće u neredima ispred Američkog kongresa 6. januara 2021. godine, ali je sada ta mogućnost otklonjena. Predsjednik SAD-a Joseph Biden kritički se osvrnuo na ovu odluku, navodeći da je američka nacija utemenjena na načelima da u Americi nema kraljeva, što ova presuda iz osnova mijenja. Sada je čovjek koji je poslao u rulju na Capitol suočen sa kriminalnom osudom za ono što se dogodilo toga dana. Američki Grčki narod zaslužuje odgovor na sudovima prije predstojećih izbora, a zbog ovakve odluke to je sada vrlo, vrlo malo vjerovatno. Ovo je strašna protivusluga američkom narodu, naglasio je Biden. Posljednjih dana brojni američki mediji, uključujući i one odane demokratima, otvoreno pišu o Bidenovim zdravstvenim problemima i njegovoj sposobnosti za kandidaturu za novi mandat. Odluka Vrhovnog suda daje vjetar u leđe Trumpu. Prije nekoliko dana američki Vrhovni sud je presudio da na univerzitetima ne mogu uzimati rasu kao kriterijum pri odlučivanju o upisu studenta, ocijenivši to načelo neustavnim. Na tu je odluku također reagovao Biden, pozivajući visokoškolske ustanove da pri izboru studenta uzmu u obzir izazove sa kojima se suočavaju, uključujući rasnu diskriminaciju.